Isusa Hrista bilo je ovako. U to vrijeme pak iziće zapovest od cesara Augusta se prepiše sav svijet. Ovo je bio prvi prepis za vladanja Kirinova Sirijom i podjoše svi da se prepišu svaki svoj grad. Tada pođe Josif iz Galileja, iz grada Nazareta u Judeju, grad Davidov, koji se zvaše Vitleje, jer on beše iz doma i plemena Davidova. Da se prepiše Marijom isproše za njega žena koja beše trudna. I kada malo bijahu, dođe vreme da se rodi. I rodi sina svojega prvenca i pomiga i metne ga u jasle, jer im ne beše mesto u gostionici. U jaslama tamo bez kreveta svoga Gospoda Isusa leži sina velikog Boga, zvezdice sa neba sve gledaju dole i dok Isusa spava šapatom zemljom. U tihoj noći onoj, punoj svetog mira, kraj vesele vatre behu 3 pastira. Čuvali su stražu verovuna stada i pričali su priče izraelskih nada. Gledajući zvezde, te vatrice nade, molili su Tvorca da im spasa dade. I baš ta noć plava bila je sveta, ko malo dete rodi se spasitelj sveta. Anđeo svetli se javi radosno reče, ne bojte se, spas vam se rodi ovo veče. Odnesite svima radosnu vijest ovu, Hristos vam se rodi u gradu Davidovu. Došao je da nas nađe i ljubavlju probudi i na krstu sve trpi da se spasu ljudi. Slava, slava, neke Bogova na zemlji mira, kako je dobrovolje, Oče cvet mirmo daj.
Hvala.